pravo nastupa imali su svi učenici osnovnih i srednjih škola, bez obzira jel, na klubove i na pripadnost određenom savezu, tako da to su trebali jel, njihovi klubovi i same škole da obaveste učenike koji se bave karateom da imaju pravo nastupa na ovom školskom takmičenju koje je organizovala Karate Federacija Srbije. U pitanju su i kate i borbe. Takmičarke su Karate kluba Srem su osvojile 7 medalja, 1 zlato, 2 srebra i 4 bronzane medalje, što opet ponavljam je jako veliki uspjeh s obzirom na protekla takmičenja i školska takmičenja. Prvi put kad smo nastupile osvojile smo samo jednu medalju i to nam je bio veliki uspjeh. Zatim pre dve godine, protekle godine nismo imali takmičenje zato što zbog COVID-a, tako da ove godine, pre dve godine smo osvojili 4 medalje i sad ja sam mislila da taj uspjeh opet ne možemo ponoviti, nego makar da osvojimo medalju dve bila bih zadovoljna, također i moje takmičarke, jer sam ih ispremila na to da je velika konkurencija, nastupaju samo najbolje takmičarke sa teritorije Srbije, tako da ovih 7 medalja za mene je stvarno jedan onako od većih uspjeha što se tiče samog kluba, a i takmičarki. Nadala sam se medaljama, ali ovom broju svakako nisam, tako da mogu da kažem da sam prezadovoljna.